Deseto jubilarno međunarodno takmičenje duvačkih instrumenata i kamernih sastava svečano je otpočelo u četvrtak 18. aprila u muzičkoj školi Stevan Mokranjac. Učešće na takmičenju će uzeti oko 200 takmičara, od toga oko 15 iz muzičke škole Stevan Mokranjac. Biće priređen i svečani koncert Dejana Gavrića koji predaje na konzervatorijumu u Mainzu i koji će biti jedan od članova žirija. Takmičenje je otvorio zamjenik gradonačelnika grada Požarevca Miodrag Stepanović. Želim da pozdravim sve goste koji su došli iz čitavog regiona, iz Poljske, iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, naravno Srbije, Bosne i Hercegovine. I would like to welcome all of the guests who came here from all over the region, from Poland, from Slovenia, Croatia, Republic Srpska, Macedonia. Ja ne bih nešto mnogo dužio povodom izlaganja, direktor škole je rekao ono što je vjerojatno najbitnije. Ja sam ovdje pristao da ispred grada Požarevca, ispred gradonačelnika i predsjednika skupštine i u svoje lično ime želim da vam, odnosno da vam poželim dobrodošlicu. Drago. I would like to again welcome you all here. I would not take too much of your time since the principal has already said so many things. I would just like to welcome you here on behalf of myself and of the mayor of the city of Požarevac. I želim da svim takmičarima, učenicima, profesorima, svim onima koji su organizovali da po 10. put, jubilarni put, se organizuje ovako jedna lepa manifestacija i svečanost. Nadam se da ćemo u tome svi lepo uživati. Oni koji se takmiče, to se takmiče naravno, a mi ćemo biti tu kao slušalci i uveren sam da ćemo, kako bih rekao, uživati. Uživati isto je kao oni koji to izvode. I hope that we will also enjoy, as well as all the students and teachers who came here, that we will also enjoy in the music. And again, I would like to thank all the people who came here and all the others who put a lot of effort into this competition. Since this is the 10th, it is a jubilee, so it's the 10th competition in a row. Svima koji nastupaju, želim uspješan nastup. Onima koji najbolje, oni će pobediti. Mi ćemo u tome svemu uživati i slušati vas. I želim da ovim proglasim 10. takmičenje, međunarodno takmičenje drvenih Svečanom otvaranju takmičenja prisustvovao je i predsjednik Skupštine grada Požarevca, Bane Spasović.